Slobodno trčanje je atletska i akrobatska disciplina. Odlikuju je i estetski, odnosno efektni vizuelni pokreti, koji izazivaju oduševljenje kod publike i žirija. Sa jedne strane, stručnjaci je svrstavaju u sportsku disciplinu, a sa druge u umetnički performans. Svako ko se time bavi mora da bude u odličnoj kondiciji i da ima dovoljno snage za kreativne stilove kretanja. Disciplina slična njoj je parkur iz koja je potekla, ali se u free runningu više boduje umetnost nego brzina. Najbolji svetski sportisti u slobodnom trčanju okupili su se na grčkom ostrvu Astipaleja, gde je organizovano takmičenje u free runningu. Učesnici su prekosili gravitaciji, a najbolji opis njihovih pokreta dali su oni sami. Da sve izgleda kao kada igrate fliper. U muškoj konkurenciji pobedio je 19-godišnji Britanac Travis Verkaik, koji je ubedljivo ostavio za sobom 20-ak drugih takmičara. Ovo je ludilo. I dalje ne verujem šta sam doživeo. Sve ovo sam gledao još kad sam imao 11 godina i maštao da mogu da skačem poput Spider-mana. Moji drugari i ja smo tada preskakali razne prepreke, ali su svi vremenom odustajali zbog povreda. A sada sam u ovoj poziciji, kao da sam skočio na krov sveta. Pobednica u ženskoj konkurenciji, 30-godišnja Amerikanka Sydney Olson, bila je bolja od u proseku 10-ak godina mlađih takmičarki, kojima je predviđena gotovo sigurna pobeda. Ova nedelja je bila jedna od najneverovatnijih u mom životu. Osjećaj je prelep, jer se nalazim na ovom divnom ostrvu, učestvovala sam na Red Bull takmičenju i pobedila sve ostale takmičare. Mislila sam da nemam šanse jer su ovdje mnogi poznati freerunneri bili prilično favorizovani. Organizatori su istakli da je ovo takmičenje za sve one koji ne priznaju život u strahu i najavljuju da se već pripremaju za sljedeću godinu. Prijave su u toku, a gotovo odmah nakon završenog ovogodišnjeg takmičenja, broj prijavljenih učesnika za 2023. je udvostručen.